Danas je dan bijelih traka, 31. maj, koji se u antifašističkom dijelu svijeta obilježava kao dan sjećanja na ubijene civile u Prijedoru. 3173 civila, od toga 102 djece, ubijeni su u ime stvaranja Republike Srpske, projekta koji u svome biću ima genocid, projekta koji je tako zacrtan da etnički očisti Bošnjake i Hrvate, kako bi tamo gdje bude Republika Srpska živjeli samo Srbi. Zbog toga su pred Haškim tribunalom presuđeni tvorci Republike Srpske, kompletno rukovodstvo. Prvo rukovodstvo Republike Srpske je presuđeno za ratni zločin, a prvi predsjednik Republike Srpske, Radovan Karadžić, presuđen je i za genocid. A što bi opet daljim slijedom logike po normi jus cogens trebalo voditi ukidanju onoga što je stvoreno na genocidu, jer postoje pravne norme koje su iznad zatečenog stanja. Dakle, mi smo imali u Dejtonu entitet Republika Srpska. To je bila 1995. godina. 2007. godine Svjetski sud pravde donosi presudu po kojoj se kaže da je izvršen genocid od strane Vojske Republike Srpske i MUP-a Republike Srpske. To je sada novo pravno stanje koje kazuje da je Republika Srpska stvorena na genocidu. Prijedor je jedan od simbola genocida nad Bošnjacima, jer je ovdje sistemski, strateški, po modelima Adolfa Hitlera, onako kako je Adolf Hitler označavao Jevreje, tako su sljedbenici politike Radovana Karadžića i sljedbenici ideje stvaranja Republike Srpske označavali Bošnjake i Hrvate bijelim trakama. Da se zna ko to nije Srbin, da se zna ko će to biti odveden u koncentracioni logor ili ko će biti ubijen. Dakle, 3173 građanina Prijedora su ubijena, a preko 30.000 Prijedorčana je završilo u koncentracionim logorima gdje su bili podvrgnuti strašnim metodama mučenja i iživljavanja. I evo nas danas, 2020. godina. Da li danas srpsko društvo nosi